multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Projekat razvoja klastera transformacije ruralnog područja je još jedan projekat Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja koji u saradnji sa međunarodnim donatorom koji se zove IFAD, to je Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede, sa sjedištem u Rimu sprovodi projekat razvoja klastera i transformacija ruralnih područja. Projekat je počeo sa implementacijom 2017. godine, treće do 2023. godine. Ukupan budžet i ukupna budžetska sredstva za sprovođenje ovog projekta su 13,6 miliona. On se sprovodi na teritoriji 7 opština, Nikšić, Šavnik, Žabljak, Petnica, Berane, Bijelo polje i Mojkovac. I sprovodi su 4 oblasti proizvodnje, to su maline i drugo bobičasto voće, sjemenski krompir, tov mesa, ovčarstvo, kozarstvo, govedarstvo i mlijeko i mliječni proizvod. Prošle godine smo imali prve konkretne aktivnosti na terenu, bio je prvi javni poziv za dvije komponente projekta. Prva komponenta projekta je razvoj primarne proizvodnje i aktivnosti koje prate primarnu proizvodnju, to su postproizvodni i postprodajni procesi. I druga komponenta koja se ticala razvoja ruralne infrastrukture, bilo da je to putna infrastruktura ili vodne akumulacije ili vodovodne sekundarne mreže. Prošle godine za komponentu 1 za razvoj primarne proizvodnje bi određen budžet od 140.000, ove godine je budžet za tu komponentu 700.000 eura. Prošle godine smo imali za komponentu 2 razvoj ruralne infrastrukture budžet nešto oko pola miliona, ove godine imamo budžet preko 2,5 miliona. Prošle godine što se tiče teritorije opštine Bijelo polje, što se tiče komponente 1 odobreno je 15 aplikacija od 17 koje su pristigle, dok što se tiče komponente 2 ruralne infrastrukture odobreno je 500 metara asfaltiranja u mjesnoj zajednici Godijevo i odobrene su 2 sekundarne vodovodne mreže, to su Dobrakovo i Pavlinovo. Ove godine očekujemo javni poziv 26. februara za obje komponente, i za komponentu 1 razvoj primarne proizvodnje i za komponentu 2 ruralne infrastrukture. Kako procesi budu nalagali, ja se iskreno nadam da ćemo se ljetos češće sretati i uživati u fizičkim indikatorima projekta. Opština Bijelo polje već drugu godinu sarađuje sa Ministarstvom poljoprivrede i ruralnog razvoja na projektu koje realizuje IFAD. Znači, IFAD je međunarodni fond za podršku razvoja poljoprivrede i ruralne infrastrukture. Prošle godine smo kod ovog fonda aplicirali sa 4 putna pravca i 2 vodovoda, od toga je odobren 1 putni pravac koji smo realizovali u Godijevu u dužini od 500 metara, a ove i 2 vodovoda, vodovod Dobrakovo i Pavino polje. Ove godine radimo opet prezentaciju ovog projekta. Dakle, juče smo obišli Tomaševo, Ravnu rijeku, Zaton i Nedakuse. Danas smo u mjesnoj zajednici Rasovo. Dalje nastavljamo u Njegnjevu, Bistrici i Kanjan. Dakle, ovaj fond podržava, znači, dao je u prošle godine podršku u 2 komponente, dakle podrška u razvoju infrastrukture i podrška u nabavci mehanizacije.